الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači, sve ono što nam je propisao Allah subhanahu wa ta'ala u našoj lijepoj vjeri dini islamu, sve je to propisano s velikom neizmjernom mudrošću. Jer je sve to došlo od Allaha subhanahu wa ta'ala. A Allahovi jalla wa ala postupci, radnje, riječi, propisi, sve je to puno mudrosti. Tako i Ramazanski post. Ramazanski post kojeg nam je Allah subhanahu wa ta'ala propisao, stavio u obavezu, propisao nam je sa velikom neizmjernom mudrošću. Od mudrosti Ramazanskog posta jesu i sljedeće. Post je poseban ibadet. Ibadet kojeg Allah subhanahu wa ta'ala posebno voli. Ibadet kojim se rob vjernik i vjernica posebno približavaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah je rekao, doista je post za mene, ja za njega posebno nagrađujem. Također u jednom od hadisa kada je upitan Allahov poslanik alihi salatu wasalam za najbolje djelo, za djelo koje najviše približava Allahu subhanahu wa ta'ala, rekao je, na tebi je da postiš, jer doista nema ništa ravno postu. Zato vjernik posti mjesec Ramazan. S nadom da se približi svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala što je god moguće više. Zbog toga ostavlja i hranu i piće i svoje prohtjeve, svoje strasti. Jeste, to mu je drago. Draga mu je hrana, voli hranu, voli piće. Voli da na dozvoljen način zadovolji svoje prohtjeve i strasti. Međutim, činjenica je da će čovjek ono što voli ostaviti samo ono, samo zbog onoga što više voli. Čovjek će ono što voli ostaviti samo zbog onoga što više voli. A Allah subhanahu wa ta'ala je taj kojeg trebamo najviše voljeti. Pa stoga, kada nešto nam od Allaha subhanahu wa ta'ala dođe, naredba ili zabrana, onda tome dajemo prednost nad svima, pa i nad nama samima. Pa mjesec Ramazan je propisan da se posti kako bi se u njemu vidio naš iman, naša vjera u Allaha subhanahu wa ta'ala. Koliko, kako, na koji način ćemo se odazivati njegovim naredbama, konkretno Ramazanskom postu. Dakle, jedna od mudrosti posta jeste ispit, provjera našega imana. Zatim, od mudrosti Ramazanskog posta jeste i izgradnja bogobojaznosti, kao što Allah subhanahu wa ta'ala u ajetu kojim nam je stavio obavezu Ramazanski post. U ajetu kojim nam propisuje post, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ja ejuhal ladina amenu, kutiba alejkum usijam, kama kutiba ala ladina min kablikum, la'allakum tattakun. O vjernici, propisuje vam se post, kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste bili bogobojazni. Dakle, jedan od ciljeva propisivanja Ramazanskog posta jeste postizanje bogobojaznosti, izgradnja bogobojaznosti. Međutim, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, bogobojaznost nije da plačemo, da svoje oči iscrpimo iz plača, od plača, da svoje tijelo iscrpimo time što nećemo uzimati hranu i piće i slično. Nije samo to bogobojaznost. Bogobojaznost jeste da se ostavimo onoga što nam je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio ili pokuđenim učinio i da činimo samo ono što nam je Allah naredio, preporučenim i dozvoljenim učinio. To je bogobojaznost. Stoga nije postiti samo postiti od hrane i pića, već je također postiti od svega nevaljalog, svega lošeg. Zato kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam: Onaj koji ne ostavi lažan govor, postupanje po njemu, koji ne ostavi nepromišljene postupke,
sulude postupke dok posti, pa Allah nema nikakve potrebe za njegovim ostavljanjem hrane i pića. Dakle, nije cilj da se u toku mjeseca Ramazana ostavi samo hrana i piće, već je cilj da se uz ostavljanje hrane i pića ostavi sve ono što je loše. To je istinski post. To je istinski post. I to je ta bogobojaznost koju uz Allahovu dozvolu postižemo dok postimo na ovakav način. Zato svaki vjernik i vjernica trebali bi na ovakav način da poste Ramazanski post. Ne samo da od zore do akšama sustegnu se od hrane i pića, već od pojave prave zore do nastupanja akšama, odnosno zalaska sunca, sustegnemo se od svega onoga što Allah ne voli, čime nije zadovoljan, svega onoga što Allah subhanahu wa ta'ala je zabranio ili pokuđenim učinio. Zatim, od mudrosti propisivanja Ramazanskog posta jeste i predanost Allahu, posvećivanje Allahu subhanahu wa ta'ala, odnosno česti spomen Allaha subhanahu wa ta'ala, slavljenje, veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer kada čovjek se sustegne hrane i pića, tada je više prisebniji, tada je više razboriti, razumni, tada se više prisjeća Allaha subhanahu wa ta'ala, manje i vremena provodi, jeli, za obrokom. Tokom dana dok posti, on ne jede, ne udovoljava svojim strastima, pa se više i posvećuje Allahu subhanahu wa ta'ala, njegovom spominjanju, veličanju, slavljenju, razmišljanju o njegovim stvaranjima i sl. Zbog toga je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam općenito preporučivao na malu upotrebu hrane, da se ne konzumira previše hrana, da se ne prejeda. Naprotiv, zabranio je prejedanje. Pojasnio je u svojim hadisima, u jednom od njih kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Ademov sin, čovjek neće napuniti goru mješinu. Nema gore mješine da se napuni od stomaka. Kada se stomak napuni, kada se čovjek prenajede, to je najgora mješina koja postoji. Pa kaže, dovoljno je čovjeku nekoliko zalogaja hrane da se drži uspravnim, da bude uspravan. A ako mu je potrebno, još radi težak posao, potrebno mu je da jede još, onda neka jednu trećinu ostavi za hranu, jednu trećinu svoga stomaka neka ostavi za hranu, jednu za piće, a treću trećinu neka ostavi praznu, odnosno neka ostavi, jeli, za zrak. Također, od mudrosti propisivanja posta jeste upoznavanje mnogih Allahovi subhanahu wa ta'ala blagodati. Pa tako imućni u mjesecu Ramazanu, kada se sustegnu hrane i pića, postaju svjesni te Allahove blagodati. Kada im je Allah dao da jedu i piju, da na halal, dozvoljen način zadovoljavaju svoje prohtjeve i strasti. Imaju šta jesti, imaju šta piti, imaju svoje porodice, na dozvoljen način mogu udovoljiti svojim prohtjevima i strastima, pa nakon toga bivaju zahvalniji svome gospodaru. Uviđaju tu ogromnu, veliku Allahovu blagodat koju im je Allah subhanahu wa ta'ala ukazao, pa nakon toga bivaju još više zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala. Također ti isti, imućni, kada se sustignu od hrane i pića, onda vide kako je njihovoj braći siromasima koji nemaju šta da jedu, koji nemaju šta da piju, koji također možda u toku dana samo jedan put jedu i to nešto vrlo malo hrane, tada uviđaju Allahovu blagodat i metka kojeg im je Allah subhanahu wa ta'ala podario, pa taj i metak udjeljuju svojoj braći siromasima i potrebnima. Stoga, dragi brate muslimanu, sestro muslimanko, ukoliko vas je Allah subhanahu wa ta'ala učinio ovakvima, imućnima, imate i metka, imate mnogo hrane i ostalog, podijelite svojoj braći siromasima. Budite dobročinitelji u svakom vremenu, a posebno u mjesecu Ramazanu. Pomozite, olakšajte svojoj braći muslimanima. Sada smo u prilici da pomognemo našoj braći muslimanima, sestrama, muslimankama koji se nalaze u unesrećenim mjestima, koji teško žive, koji su ostali bez svojih domova, koji su ostali bez igdje ičega, sada mi koji smo u mogućnosti, mi kojima nam je Allah subhanahu wa ta'ala podario imetak, udijelimo taj svoj imetak svojoj braći siromasima i potrebnima. Nemojmo se bojati siromaštva,
Nemojmo se bojati siromaštva, jer Allahov poslanik sallallahu alaihi ve selleme kaže: ma neqasat sadaqatun min mal, sadaka ama baš nimalo neće umanjiti imetak. Naprotiv, ta udjeljena sadaka našoj braći, našim sestrama, siromasima potrebnima, bit će samo razlog povećavanja bereketa u našem preostalom imetku. Također, tokom posta, zbog gladi i žeđi, sužava se i krvotok, čime se također sužava i kretanje šeitana kroz ljudsko tijelo. Kao što kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, doista šeitan kola ljudskim tijelom poput krvi. I također, jedna od mudrosti propisivanja ramazanskog posta jeste svakako i obaranje pogleda, sputavanja svojih prohtjeva, svojih strasti. O tome kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, kada postiče mladiće na ženidbu, pa kaže: o mladiće, koje od vas u mogućnosti da snosi troškove bračnog života, onda neka se ženi. To će mu olakšati u obaranju pogleda i čuvanju svoga stidnog mjesta. Ali onaj koji nije u mogućnosti da snosi troškove bračnog života, nije u mogućnosti da živi u braku, da izdržava svoju porodicu, onda neka posti. Onda neka posti, post će mu biti štit. Post će mu biti način kako da obori svoj pogled i kako da sputa svoje strasti. Dakle, post mjeseca Ramazana u sebi nosi mnoge poruke, pouke, mnogobrojne mudrosti. Zasigurno jedna od njih jeste provjera, ispit našeg imana, izgradnja naše bogobojaznosti, posvećivanje Allahu subhanahu wa ta'ala, česti spomen Allaha subhanahu wa ta'ala, razmišljanje o njegovim stvaranjima, šta je to Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, i također spoznaja blagodati koju nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao u hrani, piću i metku, a koju je Allah subhanahu wa ta'ala opet iz svoje mudrosti ustegnuo drugima. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji će učiti svoju vjeru, koji će se vratiti svojoj vjeri, koji će se vratiti Allahovoj knjizi i sunnetu njegova poslanika Muhammeda alaihi salatu wasalam, koji će učiti, slušati i raditi po tome. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od njegovih pokornih robova, onih koji će se odazivati njegovim naredbama i zabranama bez pogovora. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od njegovih iskrenih postača koji će ovaj mjesec Ramazan postiti iskreno samo radi njega, Allaha subhanahu wa ta'ala, nadajući se nagradi kod njega. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni, vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.